Radi se u principu o pripremama za jedan veliki projekat, razvojni projekat koji će se implementirati na nivou lokalnih zajednica u Federaciji BiH i u RS-u. Između 25 i 30 općina će biti obuhvaćeno. Mi smo u procesu identificiranja situacije vezano za stanje privrede, poslovno okruženje i tako dalje, kako bismo utvrdili koji su to prioriteti budućeg djelovanja u periodu od 12 godina, 3 puta po 4 godine. Mislim da su u pitanju ozbiljna sredstva, nekih 12 miliona švicarskih franaka u svakom četvrogodišnjem intervalu. Mi smo danas jeli u posjeti općini Bužim, znači gdje ćemo prvo obaviti jedan dio razgovora vezano za to što općina radi u domenu poslovnog okruženja, vezano za stanje privrede ovdje i tako dalje. Imamo jedan dio ekipe koji obilazi ključne poslovne subjekte u općini, gdje ćemo u popodnevnim satima se ponovo vidjeti u prostorijama općine, sumirati neke naše osnovne nalaze i izići setom preporuka šta je to što bi se trebalo raditi u narednom periodu na području ove općine, ukoliko, kažem, ova općina bude izabrana kao jedna od općina koja će participirati u ovom mega projektu. Evo, s nama su danas predstavnici Ekonomskog instituta iz Sarajeva, odnosno direktor Ekonomskog instituta koji rade u okviru mega projekta koji se najavljuje za lokalne zajednice u narednom periodu. Oni sagledavaju stanje privrede, stanje administracije, budžeta, projekata, strategija na području općine Bužim. I općina Bužim je evo jedna od potencijalnih općina, odnosno lokalnih zajednica koja može učestvovati u mega projektu koji se financira od strane švicarske vlade. Očekujemo, evo, i uradit ćemo sve da općina Bužim bude dio tog velikog projekta za naredni period i kroz koji ćemo moći riješiti puno i infrastrukturnih i drugih projekata, posebno projekata sa ciljem zapošljavanja, ekonomskog razvoja, uspostavljanja poslovnih zona i tako dalje. Dakle, zbog toga smo danas evo sa predstavnicima Ekonomskog instituta koji će u okviru mojeg projekta cijenimo prenijeti ono sve što je općina Bužim, koje kapacitete ima i da će to biti ulazni i odlučujući parametri za učešće općine Bužim kada se bude konačno odlučivalo koje će od općina biti dio velikog mega projekta.